Korisnici su svi socijalno ugroženi na teritoriji opštine Šid, iz Šida i iz područnih odeljenja, odnosno iz prigradskih odeljenja naše opštine. Broj je varira, ali negde se kreće oko 300-350 ljudi, veoma je velik i ljudi koji su socijalno ugroženi dobijaju redovno hranu. Kuhinja radi svakoga dana, sem vikenda, kada koji su mogućnosti dolaze po kuhinju, a na sela se razvozi.